Socijalistička partija Srbije na lokalne izbore izlazi sa punom listom sa 56 odborničkih kandidata, 20 je novih u odnosu na listu za prethodne lokalne izbore, 40% odborničkih kandidata su žene, a na listi su i dva člana Jedinstvene Srbije sa kojom su u koaliciji. To je pobednička lista, ja lično i moji partijski drugovi nemamo ništa protiv neke političke partije, niti imamo nešto protiv neke liste odborničke, ali smatramo da je lista Socijalističke partije Srbije najjača lista ovde u gradu kod nas. Mi ne želimo u svoju izbornu kampanju da ne padamo nikomu i smatramo da to nije ni moralno ni lepo. Mi imamo svoj cilj, imamo program partije, imamo svoje ljude koji su spremni da sutra preuzmu odgovornost za vođenje grada Pirota. Očekuju još bolje rezultate na ovim izborima u odnosu na prethodne. Ja očekujem da na ove izbore od 17. decembra odbornička lista Socijalističke partije Srbije ovde kod nas ima mnogo bolje rezultate nego koje smo imali prošle godine na izborima u martu mjesecu. A da pomenem da smo tada imali 14,99%, skoro 15%. Mi očekujemo da taj postotak daleko premašimo. Osvrće se i na, kaže, impozantan skup SPS-a u Beogradskoj areni koji je održan pre nekoliko dana. Kandidat SPS-a za poslanika iz Pirota je Slaviša Svilarov. Pozivaju sve članove, simpatizere i druge građane da glasaju za listu Ivica Dačić, premijer Srbije, koja će biti pod brojem 2 na glasačkim listićima i za lokalne i za parlamentarne izbore.